Međutim, zapošljavanje lica s invaliditetom treba posmatrati kao pitanje koje podrazumijeva stvaranje sveobuhvatnih uslova u pogledu pristupačnosti fizičke sredine, informacija, komunikacija i drugih uslova za nesmetano obavljanje radnih zadataka. Vlada Crne Gore usvojila strategiju za zaštitu diskriminacije lica s invaliditetom i promociju jednakosti za period 2017. do 2021. godine sa akcionim planom za 2017. i 2018. godinu u okviru kojeg su oblasti zapošljavanja mjere realizovane, a novim akcionim planom za 2019. i 2020. godinu utvrđene nove mjere koje će doprinijeti smanjenju diskriminacije lica s invaliditetom, između ostalog i u oblasti profesionalne rehabilitacije i zapošljavanja. Međutim, rezultati istraživanja koje je radilo Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i dalje pokazuju da lica s invaliditetom najteže ostvaruju svoja prava u oblasti zapošljavanja, a zatim u oblasti pristupačnosti javnih površina, javnim objektima, javnom prevozu, pa i pristupačnosti informacijama. Zato je veoma dobro što danas imamo priliku da pogledamo ovaj film koji je sastavni dio projekta Posao bez barijera, šansa za osobe sa oštećenjem vida, koji je finansiran od strane Zavoda za zapošljavanje, jer ćemo između ostalog vidjeti radne sposobnosti lica s invaliditetom, učesnika i učesnica u ovom projektu. Želim da naglasim da Ministarstvo za ljudska i manjinska prava svake godine dodjeljuje sredstva za projekte nevladinim organizacijama i da je to prilika da se u buduće realizuju projekti između ostalog i sa ciljem smanjenja diskriminacije lica s invaliditetom u oblasti rada i zapošljavanja. U praksi, zapošljavanje lica s invaliditetom zavisi od mnogo faktora, ali svakako je bitno da nezaposlena lica s invaliditetom iskoriste prilike za obrazovanje, stručno osposobljavanje i, rekla bih, cjeloživotno učenje, jer je to put ka profesionalnom uspjehu. Sa druge strane, poslodavci su ti koji treba da prepoznaju radne sposobnosti lica s invaliditetom i omogući im zapošljavanje. Svi uvijek treba da smo svjesni da problem invaliditeta nije samo stvar pojedinca, već cijelog društva koje je duboko povezano sa poštovanjem ljudskih prava. Vjerujem da će film koji ćemo danas vidjeti biti dodatni posticaj svima nama, a naročito poslodavcima da zapošljavaju lica s invaliditetom i tako doprinesu cjelokupnom napretku Crne Gore.